Zahvaljujući izgradnji autoputa Ruma-Šabac-Ruma je dobila još jedno veliko arheološko nalazište. Naime, prilikom radova na izgradnji autoputa na lokalitetu Ađine Njive Brajkovo u ataru sela Klenak, pronađeno je veliko arheološko nalazište površine od oko 5 hektara gde je pronađena velika količina materijala različitih artefakata. Tim povodom u konferencijskoj sali Kulturnog centra u Rumi održano je predavanje i predstavljanje rezultata iskopavanja. U Sremskoj Mitrovici nastavlja se sa uređenjem dečjih igrališta. Ideja je nastala prošle godine, a kako je istakao predsednik Skupštine grada Vladimir Pavlović, akciji su se ovoga puta priključili i građani, volonteri kao i društveno odgovorne organizacije, pa je tako pre nekoliko dana uređeno igralište za decu u naselju Kamenjar. Dvadeset prva fijakerijada u Novim Karlovcima biće održana u nedelju 7. maja. Program počinje u 9 časova, dok je svečano otvaranje predviđeno za 11.30 uz prigodan kulturno-umetnički program. Tačno u podne počinje takmičenje, a nakon toga i revija paradnih zaprega. Produžene su prijave za polaganje prijemnog ispita za upis učenika u muzičku školu. Do 31. maja ove godine saopštila je Osnovna muzička škola Teodor Toša Andrejević iz Rume. Niz besplatnih tura u Sremskoj Mitrovici nastavlja se i ovog vikenda. U subotu 29. aprila Mitrovčani, ali i svi oni koji budu boravili u gradu na Savi, imaju mogućnost da se upoznaju sa Muzejom Srema, kulturnom institucijom koja čuva od zaborava bogato kulturno-istorijsko nasleđe regije Srem. Na takmičenju u šahu sportske igre mladih za 2023. godinu, koje je održano 22. aprila u osnovnoj školi Jovan Popović u Novom Sadu, u konkurenciji 147 osnovaca iz cele Srbije takmičile su se i 23 osnovca iz rumske opštine. Od rumskih osnovaca najbolji rezultat postigla je Anja Mitrović iz Zmajovine škole.